Predsjednik Sindikata profesionalnih fudbalera Nezavisnost Mirko Poledica objavio je svoje informacije da su pod sumnjom dve utakmice Prve lige Srbije, među kojima je i meč Trajal Jagodina. Doskorašnji predsjednik fudbalskog kluba Trajal i predsjednik Fudbalskog saveza Rasinskog okruga Vladan Gašić demantovao je ove glasine rečima da se ovaj klub nikada nije bavio nečasnim radnjama i javno pozvao nadležne da se do detalja ispita sve u vezi te utakmice sa Jagodinom i pronađu krivci, jer ne želi da se na ovaj način blati klub koji je trenutno u situaciji da se bori za opstanak. Ja moram, kao neko ko je u ovom klubu proveo određeni broj godina, koji dalje daje maksimalnu podršku fudbalskom klubu Trajal, da kažem da to što se sad pominje u medijima i što je pod nekom, da kažem, lupom, da je meč Trajal Jagodina namešten, odgovorno smijem da tvrdim da Trajal, fudbalski klub Trajal, kao i svi članovi njegovi, igrači, stručni štab i svi oko kluba nemaju veze sa time. Znači, oštro demantujem takve tvrdnje. Gašić je ovom prilikom istakao da svaki meč može da se proveri jer je sve transparentno i istakao da će klub rado primiti svakoga jer ono čime može da se pohvali to je da spada u jedan od najbolje organizovanih klubova u Prvoj ligi Srbije. Mi smo sigurno klub koji je, pa smijem da kažem, i najčistiji u Prvoj ligi. Mi smo klub gde su svi redovno plaćeni, redovne su plate, igrači su u ovoj polusezoni, imaju za svaku utakmicu premije, za svaka tri boda, tako da mi apsolutno nemamo ni razloga da se bavimo takvim stvarima. Mi smo uvek tu za svaku saradnju, kogod želi može doći da proveri sve što se tiče Trajala. Na konferenciji je saopšteno da je dojučerašnji šef struke Goran Lazarević posle meča sa Radničkim iz Sremske Mitrovice, na kojoj je Trajal poražen sa 2:0, smenjen zbog loših rezultata, a u ovom trenutku se ne razmišlja o postavljanju novog.